Pri donošenju ovakve odluke izvršni odbor je imao u vidu da su i pored znakova popuštanja globalni troškovni pritisci i uvozna inflacija i dalje visoki i da je potrebno ograničiti njihove indirektne efekte na rast cena na domaćem tržištu. Time kako u Narodnoj banci Srbije kažu doprinose da se inflacija u Srbiji nađe na opadajućoj putanji i vrati u granice dozvoljenog odstupanja u horizontu projekcije. Prenošenje dosadašnjeg povećanja referentne kamatne stope na kamatne stope na tržištu novca, kredita i štednje ukazuje na efikasnost transmisionog mehanizma monetarne politike putem kanala kamatne stope, kažu u Centralnoj banci. Istovremeno, održavanjem relativne stabilnosti kursa dinara prema evru znatno se doprinosi ograničavanju efekata prelivanja rasta uvoznih cena na domaće cene, kao i ukupnoj makroekonomskoj stabilnosti u uslovima povećane globalne neizvestnosti. Izvršni odbor je naveo da su pad svetskih cena energenata kao i rešavanje zastoja u globalnim lancima snabdevanja i smanjenje troškova kontejnerskog transporta u velikoj meri doprineli slabljanju globalnih troškovnih pritisaka, što bi trebalo da ima uticaja i na usporavanje domaće inflacije u narednom periodu. Inflacija u Srbiji je u januaru na mesečnom nivou iznosila 1,4%, a međugodišnje posmatrano 15,8%, što je bilo u skladu sa očekivanjima izvršnog odbora. I dalje se oko 2/3 doprinosa ukupnoj inflaciji odnosi na rast cena hrane i energenata, na koji mere monetarne politike imaju ograničen efekat, jer je rast ovih cena u velikoj meri posljedica dešavanja u međunarodnom okruženju, kažu u Narodnoj banci Srbije. Bazna inflacija i dalje se kreće na znatno nižem nivou od ukupne inflacije. U januaru je iznosila 10,4% međugodišnje, čemu značajno doprinosi očuvana relativna stabilnost deviznog kursa. Prema februarskoj srednjoročnoj projekciji očekujemo da će međugodišnja inflacija ostati povišena i u nastavku prvog tromesečja ove godine, pre svega kao posljedica nastavka prenošenja visokih troškovnih pritisaka iz prethodnog perioda na cene hrane i drugih industrijskih proizvoda, kao i korekcije cena električne energije i gasa. Kako kažu, nakon toga inflacija bi trebalo da se nađe na opadajućoj putanji, u znatniji pad u drugoj polovini ove godine i povratak u granice cilja sredinom 2024. godine. U smeru usmirivanja inflatornih pritisaka trebalo bi da deluje dosadašnje zaoštravanje monetarnih uslova. Naredna sednica izvršnog odbora, na kojoj će biti doneta odluka o referentnoj kamatnoj stopi, održat će se 6. aprila 2023. godine.